I ove sedmice je bilo dosta primjera stranačkih nesporazuma, krizu unutar Saveza šest stranaka i mogućnost isključenja SDA iz vladajuće koalicije, na čistinu izvodi Zijed Izdarević. Državni budžet u predstavničkom domu izglasalo je pet stranaka iz vladajuće šestorke. Šesta članica, Stranka demokratske akcije, je bila protiv. Njene glasove nadomjestile su Stranka za bolju budućnost, Partija demokratskog progresa i Narodna stranka Radom za boljitak. Tako je došlo do budžetske koalicije koja posao treba da završi u Domu naroda. Ovakvo glasanje zaoštrilo je pitanje ostanka SDA u vladajućoj šestorci i otvorilo prostor za nagađanja o mogućoj novoj koaliciji na državnoj razini. Sulejman Tihić se naljutio jer, kako tvrdi, predstavnici SDA nisu učestvovali u pravljenju prijedloga budžeta. Ali šta su radili ljudi iz njegove stranke u vijeću ministara? Potom je Tihić ukazao na rast entitetskih i stagnaciju državnog budžeta, što ugrožava funkcionisanje centralnih institucija vlasti i ispunjenje međunarodnih obaveza. Tako je SDA ispravno problematizirala pitanje budžeta, ali kasno. U datom odnosu snaga više se nije moglo postići. Bitno je doći što prije do budžeta da bi državna vlast funkcionisala, prije svega radi ispunjenja obaveza prema euroatlantskim integracijama i međunarodnim dugovanjima. Budžet ne treba gledati kao na cilj, već kao na sredstvo za postizanje strateških interesa, a to je ubrzavanje prijema u NATO i Evropsku uniju. Stranke iz Republike Srpske i HDZ žestoko pritišću da SDA bude isključena. To ne treba uzimati kao argument. Naprotiv, to potvrđuje da SDA treba da ostane u vladajućoj koaliciji. Ako se od SDA traži s razlogom da poštuje pravila igre unutar šestorke, onda isto tako treba saradnju s Miloradom Dodikom usloviti zahtjevom da prestane osporavati državu Bosnu i Hercegovinu i dovoditi u pitanje ispunjavanje obaveza prema NATO-u i Evropskoj uniji. Vidno je da SDA teško podnosi činjenicu da nije vodeća stranka, da ima ideoloških kolebanja u njenom vrhu, da je opterećuje unutarnji rivalitet, da je rukovodstvo zahvatila predizborna nervoza. Ali SDA je jaka stranka koja djeluje u smjeru ključnih interesa zemlje. Tihić je uspio SDA odmaknuti od klero-nacionalne desnice ka građanskom centru. Izolovanje Tihića ohrabrilo bi na zadnjačke snage u SDA-u, a i drugdje. I najvažnije, front za euroatlantske integracije bez SDA bio bi znatno slabiji spram sprege SNSD-a i HDZ-a. Bilo bi dobro kada bi još neka od stranaka iz budžetske koalicije ušla u savez za jaču državu i ubrzan put u NATO i Evropsku uniju. A euroatlantske integracije su jedini put koji vodi ka normalizaciji Bosne i Hercegovine.